كلمتان حبيبتان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. Sva hvala i zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala i neka se salavat i selam na našeg poslanika Allahova miljenika Muhammeda sallallahu ta'ala alejhi ve sellem i na sve one koji slijede pravi put do sudnjega dana. Kao što smo najavili prošli put, večeras ćemo započeti govor o poglavljima i počet ćemo sa poglavljem o lijepom ponašanju ili edebu. Znači, riječ edeb koristi se, to je arapska riječ, koristi se u drugim jezicima, pa čak i u našem jeziku. A označava lijepo ponašanje. Kad kažemo za nekog da je edebli, znači da je odgojen, da se lijepo ponaša. U islamu postoje, znači, adabi. Postoje pravila ponašanja u svim prilikama. Odnosno, to je jedno učitivo ponašanje ili islamski bonton i etika. Tako su to nazvali i naslovili, islamski učenjaci napisali su mnoga djela na ovu tematiku, islamski adabi ili islamski bonton. Čitava djela su nastala na ovu tematiku i mnogi muhadisi, učenjaci hadisa, su svojim zbirkama utemeljili i postavili poglavlja o edebu, kitabu edeb. Kao što je rekli smo i Buharima, Buharija je napisao knjigu El Edeb ul Mufred. Stoga je itekako bitno poznavati sva ova pravila, iako je autor, odnosno Mundiri je ovdje naveo samo neke adabe u ovoj skraćenoj zbirci Muslimovog sahiha, postoje i mnogi drugi adabi koji su vezani za sve segmente ljudskog života. Nema ni jednog segmenta ljudskog života, pa čak i onog najsitnijeg, a da ne postoje islamska pravila ponašanja, koja su uglavnom, mnoga od tih ponašanja su i tih pravila su pohvalna, odnosno preporučena. Mada imamo tu nekih pravila koja su u stvari obavezna među adabima. Zato neki adabi mogu biti vađib, odnosno mogu biti obaveza, a neki mogu biti mustehab. Uglavnom, kažem, adabi su ono što je pohvalno i što je mustehab. Islamsko ponašanje, odnosno islamski bonton, je ono što krasi čovjeka. To je produkt ljudskog imana i odgoja njegove duše. Jer jedno je imati informaciju, odnosno steći znanje o islamu, čak i naučiti Allahove riječi, Kur'an, ili dio Kur'ana, i naučiti hadise poslanika alejhi salatu vesselam. To je jedno. A drugo je to ugraditi u svoju dušu, to jest okititi svoju dušu tim osobinama i takvim ponašanjem. To je nešto drugo i to je ono što se traži u islamu. To je ono što se traži u islamu, taj karakter, ta narav, jer to je ono što je krasno i samog poslanika, da je salatu vesselam, gdje je Allah dželešanuhu hvali i kaže o inneke ala hulukin alim, jer ti si zaista najljepši narav. Najljepši narav. I kao kaže poslanik alejhi salatu vesselam, iako hadis ima u sebi određene slabosti, kaže roditelji ništa bolje ne mogu ostaviti svoje djece od lijepog edeba, lijepog odgoja. Zato se odgoj edeb koristi i ova riječ edeb se koristi u značenju odgoja. Čovjek može biti odgajan od strane svojih roditelja i učitelja, a može biti odgajan, to je uglavnom tako, od strane svojih roditelja. Zato je itekako bitno da se čovjek okiti islamskim adabima u svim prilikama. Mi ne znamo, nažalost, dosta toga od tih islamskih adaba, iako mislimo da znamo, ne znamo. Čovjek u kući svojoj, kad izlazi, kada jede, kada se susreće s ljudima, kad nekog zijareti, mi smo govorili o nekim tim adabima na predavanjima, kada kupuje, kupoprodaje, postoje adabi. Postoje stvari koje nisu obavezne, ali su itekako preporučene i ta pravila ponašanja krase čovjeka. To je lik i slika jednog muslimana.
Nije samo da se držimo onih farstva, ne smiješ ubiti, nemoj ukrasti, nemoj zulum učiniti, ne. Muslimana, to su samo one glavne, to su glavni stubovi naše vjere. Međutim, je neke stvari koje krase čovjeka, a to su tijela. Zato ćemo večeras početi s njima i prvi, jeli, prvi naslov je poslaniku, ali i salatu vesselam riječ, nadijevajte moje ime, ali ne dajte moj nadimak. Znači, prvi hadisi govori o nadijevanju imena. To je jedna široka tema, nećemo opširno o njoj, ali ćemo spomenuti ono što je najvažnije. Nadijevanje imena, to je obaveza roditelja. Obaveza roditelja, jeli, svoje djeci da nadiju ime, sedmi dan po rođenju, to je sunnet. Da mu nadiju lijepo ime, lijepog značenja. Ukratko, jel, da kažem da je to od islamskih adaba pri nadijevanju imena. Čak islamski učenjaci spominju da je lijepo dati ime i djetetu koje se rodi mrtvo, dati mu ime nakon rođenja koje je mrtvo i kopati. Poslanik alejhi salatu vesselam u ovom hadisu, koji prenosi Enes radijallahu anhu, kaže neki čovjek je na Bekiji pozvao drugog i rekao Ebul Kasime, to jest otac Kasimov, pa mu se Allahu poslanik alejhi salatu vesselam okrenuo. Čovjek je rekao Allahu poslaniče, nisam mislio na tebe, nego sam pozvao tog i tog. Na to je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam rekao, nadijevajte moje ime, ali ne dajte moj nadimak. Kod Arapa je poznato, poznato je davanje nadimaka. Ebu Kasim, Ebu Abdullah, Ebu ovaj, znači otac tog i tog, koji dobija po svom prvom muškom djetetu. To je kod Arapa, ili običaj, kod nas to nije, osim, kažem, posljednje vrijeme, naravno, dolaskom Arapa, vrijeme rata i ovdje boravak Arapa i upoznavanje sa ovim propisima doprinijelo da neki muslimani daju sebi te nadimke, što je i utemeljeno, da može čovjek sebi dati nadimak da se zove Ebu Ahmed, Ebu Muhammed i tako dalje. S tim, da kao što vidimo u ovom hadisu, da je poslanik alejhi salatu vesselam rekao nadijevajte moje ime, to jest možete dati nekom ime Muhammed ili Ahmed, ali ne dajte moj nadimak Ebu Kasim. I drugi hadis govori o nadijevanju poslaniku alejhi salatu vesselam imena. Kasnije ćemo objasniti ovo pitanje, da li je to zabranjeno, pokuđeno i tako dalje. Kaže, nadijevanje poslaniku alejhi salatu vesselam imena Muhammed. Džabir ibn Abdullah radijallahu anhu je rekao, jednom od nas rođeni sin dao mu ime Muhammed. Njegovi su mu rekli, nećemo ti dozvoliti da daš ime djetetu po imenu Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Uprtio je na leđa svoje dijete i došao s njim kod poslanika alejhi salatu vesselam i rekao, Allahov poslaniče, dobio sam sina pa sam mu dao ime Muhammed. Ali su mi moji sunarodnjaci rekli, nećemo ti dozvoliti da nadiješ djetetu ime Allahov poslanika alejhi salatu vesselam. Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je rekao, nadijevajte moje ime, ali se ne nazivajte mojim nadimkom, ja sam samo Kasim koji vam pravedno dijeli. E sad, ovo pitanje, da li je dozvoljeno, jeli? Mada kažem, nije to kod nas običaj da daju ljudi sebi Ebu Kasim. Može dati ime djetetu Kasim. Da mu dadne Kasim. E sad je pitanje, smije li se on zvati Ebu Kasim? Smije li za sebe kazati da je on otac Ebu Kasimu? E, da vidimo što islamski učenjaci o tome kažu. Prije svega, postoje različita mišljenja po ovom pitanju. Nekoliko mišljenja, mi ćemo navesti samo najvažnije, iako ima 6-7, kažu Šafija, imam Šafija, je stava Zahirije, ili pripadnik Zahirijskog mezheba, da nikome nije dozvoljeno da uzima nadimak Ebul Kasim, bez obzira zvao se on Muhammed, Ahmed ili imao neko drugo ime. To je prvo mišljenje, jer najstrožije. Bez obzira kako se zvao, nije dozvoljeno da se zove Ebul Kasim, da uzima taj nadimak. Drugo mišljenje je da ova zabrana koja se spominje ova dva hadisa, ili posebno ovom prvom, da je ona derogirana, da je dokinuta. To jest da je važilo određeno vrijeme, da je kasnije dokinuta. Kaže, zato je dozvoljeno uzimati
ovaj nadimak, bez obzira zvao se neko Ahmed, Muhammed ili nosio neko drugo ime. I ovo mišljenje zastupa većina islamskih učenjaka, uleme, fakiha, odnosno pravnika i većina jel selefa, odnosno učenjaka prvih generacija. Da je ovo derogirano, dokinuto i da je dozvoljeno. Jer kažu, bilo je poznato, opće je poznato da su još neki među ashabima i u prvim generacijama muslimana da su davali sebi ovaj nadimak Ebul Kasim, da su se zvali ovim nadimak. Ibn Džerir, jel poznat islamski učenjak, kaže nije derogirano, da ovo nije derogirano, nije dokinuto i zabrana i dalje stoji, ali ne znači da je to haram. Ova zabrana ne znači da je nadijevanje takvog nadimka haram, nego to nije lijepo. I ovo mišljenje je onako prihvatljivo i utemeljeno, jer zašto je poslanik alejhiselam zabranio da drugi uzmeju njegov nadimak Ebul Kasim? Jer ljudi se tada više zvali nadimci, nisu zvali Abdullah, Muhammed, nego Ebu Ibrahim, Ebu Abdullah, Ebu Kasim, pa je kaže to često znalo, jeli, da kažem uznemiravati poslanika ili sada, jer je mislio da njega zovu, stalno njega zovu, pa ga je to uznemiravalo i to je razlog zabrane, što znači da nije lijep. U svakom slučaju dati ime Muhammed i Ahmed je dozvoljeno bez ikakvog razilaženja, mada ima neki mišljenja, jeli, iznimnih mišljenja koja nisu temeljena, da čak nije dozvoljen dati ime Muhammed poslanikovo ime, jer kao ovaj, to ime je časno ime i ne može ga svak nositi. Jer znaju ga nositi i veliki griješnici, pa čak i otpadnici, nevjernici takvi. Ovo mišljenje je neprihvatljivo, mada ima osnove u našim uvjetima. Ima nosi ime Muhammed, a daleko je od Muhammeda, od Ahmeda i od Islama. Sljedeći hadis govori nam o tome da su uzvišenom Allahu najdraža imena Abdullah i Abdurrahman. Abdullah i Abdurrahman. Kaže Ibn Omer radijallahu ta'ala anhu prenosi da je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam rekao: uzvišenom Allahu najdraža vaša imena su Abdullah i Abdurrahman. E ovaj hadis dovoljan je da nas potakne da nadijemo svoju djecu ova imena. Abdullah i Abdurrahman. I sljedeći hadis govori o tome, o nadijevanju, davanju od rođenčetu imena Abdurrahman. Džabir ibn Abdullah radijallahu anhu je rekao: nekom našem čovjeku se rodio sin, pa mu je dao ime Kasim. To je što smo rekli. Znači, za vrijeme poslanika alejhi salatu vesselam, automatski on bi se zvao, imao bi nadimak Ebul Kasim, otac Kasim. Rekli smo, mi te nećemo zvati Ebul Kasimom, niti ćemo ti priuštiti tu radost. Čovjek je otišao do poslanika alejhi salatu vesselam, spomenuo mu šta se desilo. A poslanik alejhi salatu vesselam je rekao: daj svom sinu ime Abdurrahman. Abdurrahman, ja. Zašto su ova dva imena Allahu najdraža? Zato što prije svega, kako kažu islamski učenjaci, ovo ime Abdullah znači Allahov rob. Abdurrahman, rob milostivog. Znači, Rahman je Allahov ime, koje je samo njemu svojstveno i Allah je, jeli, da kažem ono glavno Allahovo ime. I zato su ova imena časna, odnosno odabrana i najdraža Allahu subhanahu wa ta'ala, jer razlog je, jeli, što sadrže Allahovo ime i svojstvo. Allah je Allahovo ime, Ar-Rahman je njegovo ime, njegovo svojstvo. Ar-Rahman znači onaj koji će biti milostiv samo prema vjernicima na sudnjem danu. Jer učimo u Bismili i u Fatihi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahman Ar-Rahim. Ar-Rahman je znači onaj, bio lapsu znači, Ar-Rahman je onaj koji je milostiv prema svima. Ar-Rahman je onaj koji je milostiv prema svima, čak i prema nevjernicima. Dok je Ar-Rahim onaj koji je milostiv samo prema vjernicima, odnosno bit će milostiv na sudnjem danu. Rahmet Allahova milost obuhvata sve živo i neživo na ovome svijetu. Dok Ar-Rahim, taj posebna milost koja će biti ukazana, bit će ukazana samo vjernicima na sudnjem danu. Znači, to je prvi razlog. Nazvati čovjeka rob Allahov, rob milostivog, to je časno.
i ta imena, jel kažem, ne bi trebao svako nositi. Mada, bilo je vrijeme poslanika, ali sada, to su nam oni koji su nosili ime Abdullah ibn Sebe, znamo ko je bio, je li taj jevrej. Onda smo imali mnoge sa imenom Abdurrahman među mušicima koji su jeli, imali takva imena. Drugi razlog je što čovjek daje sebi ime rob ili abd, a u stvari on i jest to. Čo mi smo samo Allahovi robovi i kroz ovo ime, nadijevanje ovog imena, mi u stvari želimo pokazati svoju pripadnost da smo Allahovi robovi i to realizirati u svom životu. Taj ubudijet, odnosno to robovanje Allahu, želimo realizirati u svome životu. I biti rob Allahu nije poniženje, biti rob ljudski jeste. Rob onog sultana ili ovog. To je poniženje za čovjeka, to je niži status rob. Međutim, Allahu, biti Allahov rob je status iznad čovjeka, iznad insana. Insan je svako, ali Abdullah, Allahov rob, nije svako u smislu pokornosti i poslušnosti. Zato je časno biti Allahov rob. Jer i sam poslanik alejhi salatu vesselam kaže u šehadetu se navodi ili u šehadetu stoji ešhedu en la ilaha illallah ve ešhedu enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Svjedočim da je Muhammed alejhi salam prvo njegov rob pa poslanik. Jer taj ubudijet robovanja Allahu ide na prvo mjesto. I u suri El Isra Allah spominje jeli, kada je uzdigao poslanika alejhi salatu vesselam u noći Isra i Mirađa, Subhanalladhi asra bi abdihi. Hvaljen neka onaj koji je jeli, u noći uzdigao svoga roba. Znači, ne želi Allah poniziti time što ga naziva robom, nego želi ga uzvisti i počastiti tim nazivom. Jer zaista je čast biti Allahu, istinski Allahu rob. Zato su ova imena Allahu najdraža. Kažu islamski učenjaci da tome tim imenima jeli, mogu se pridodati analogno i druga imena koja obuhvataju Allahova imena i svojstva. Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdulmeđid i ostalo. Dobro. Sljedeći hadis govori o davanju novorođenčetu imena Abdullah, milovanju djeteta i učenju dove za njega. Urva ibn Zubeir i Fatima, kćerka Mundira ibn Zubeira, su rekli Esma, Ebu Bekrova kćerka, je krenula da učini hidžru kada je zanijela Abdullaha ibn Zubeira. Kada je došla do mjesta Kuba, rodila je Abdullaha. Kada ga je rodila, otišla je s njim do Allahovog poslanika, alejhi salatu wasalam, da mu uradi tahnik, a to smo govorili prošli put, ono što bi običajno malo izvlači hurmu i da time namaže djetetu usta. Kada je došla Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, ga je uzeo od nje i stavio ga na svoje krilo, zatražio jednu hurmu. A Iša je rekla, traži smo je čitav sahar dok je nismo našli. Ni hurmi nisu imali. Zažvakao je poslanik alejhi salatu vesselam, a potom je iscijedio njegova usta. Prvo što je ušlo u njegov stomak bila je pljuvačka Allahov poslanika alejhi salatu vesselam, a je li u tome i bereket. Esma je rekla, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam ga je potom pomilovao, proučio mu dovu i dao mu ime Abdullah. Kada je napunio 7 ili 8 godina, Zubair radijallahu anhu mu je naredio da ode kod Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam i dadne mu prisegu, to jest zakletvu. Kada je poslanik alejhi salatu vesselam ugledao kako mu prilazi, nasmijao se i prihvatio njegovu prisegu. Nasmijao se jer je bio dijete od 7 godina i sjetio se ovih prvih trenutaka kada je rođen i kada mu je poslanik alejhi salatu vesselam dao ime. Znači on mu je dao ime. Pa isto hadis govori prije svega o nadijevanju imena Abdullah i potvrđuje ovaj prethodni hadis da je to ime najdraže Allahu da treba nadijevati i govori o tim običajima da kada nam običaju tahnika ovog korištenja izvakane hurme da se malo nakvasi djetetu usta i da okusi te slasti hurme. I govori o dovi koju trebamo proučiti. Bilo svome djetetu ili kada nam neko donese prvi put dijete, lijepo je, znači od dedeba je, da proučimo dovu kada prvi put vidimo to dijete, da ga pomilujemo i da mu zaželimo svaki hajr na oba svijeta.
Enes ibn Malik radijallahu ta'ala anhu je rekao, Ebu Talhin sin je bio bolestan. Kada je Ebu Talha otišao od kuće, sin mu je izdahnuo, umro. Kada se vratio, pitao je šta mi je sa sinom, pitao je svoju ženu. Umu Sulejm, je li poznata sahabijka, je rekla, mirnije nego što je bilo. Nije mu slagao ništa, nije mu htjela kazati da je umro. Nije htjela da ga razočara, nego je koristila da kažem, rekla mu istinu, aj sakrila mu istinu. Mirnije nego što je bilo. Servirala mu je večeru pa je večerao. Zatim joj je prišao kao što muž prilazi ženi. Kada je udovoljio svoje potrebe, Umu Sulejm je rekla, ukopajte dijete. Znači, nakon toga ona ga obavijestila, ima poznata priča jel, o ovom događaju, u govoru ili kazivanjima o ashabima, i gdje se govori o ovom jel, događaju u detalje. Kada je Ebu Talha ujutro ustao, otišao je Allahovom poslaniku, alejhiselatu vesselam, ispričao mu šta se desilo, poslanik ga je upitao, jeste li sinoć prilazili jedno drugom, rekao, jesmo. Poslanik alejhiselatu vesselam je rekao, Allahu moj, prospi na njih svoj bereket, to je svoj blagoslov. Žena mu je nakon toga rodila sina. Ebu Talha mi je rekao, odnesi ga poslaniku alejhiselatu vesselam. Ponio sam ga poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, sa njim su bile poslane hurme. Kada sam došao kod poslanika alejhiselatu vesselam, on ga je uzeo i pitao, ima li šta sa njim? Rekli su, imaju hurme. Uzeo je hurme i žvakao, a zatim to je cijedio u usta djetetu, to jest uradio mu tahnik i dao mu ime Abdullah. I ovaj hadis govori jel, u istom slučaju, mada i ovaj hadis ima druge koristi tog lijepog odnosa među supružnicima. Sljedeći hadis govori o nadijevanju imena Allahovih poslanika i dobrih ljudi. Mugire ibn Šu'be radijallahu anhu je rekao, kada sam došao u Neđran, pitali su me, vi čitate u Kur'anu, ja uhte Harune, o Harunova sestro, a Musa je bio prije Isaa toliko i toliko vremena. Ovaj ajet potpuno se glasi, hej ti koja u čednosti ličiš Harunu, otac ti nije bio nevaljao, a ni mati tvoja nije bila nevaljalica, sura Merin. Kaže, kada sam se vratio Allahovom poslaniku, to je samo pitao sam ga o tome pa mi je rekao, oni su nadijevali imena poslanika i dobrih ljudi koji su bili prije njih. Znači narodi, odnosno sljedbenici prijašnjih poslanika, prije Muhammeda, imali su običaj da nadijevaju imena Allahovih poslanika, vjerovjesnika i dobrih, pobožnih, čestitih ljudi. I to je ostalo i do dan danas i tako i treba, i to spada u islamski edeb, jer islamska pravila ponašanja prilikom nadijevanja imena treba davati između ostalog pored, za mušku djecu, pored imena Abdurrahman, Abdullah i sličnih imena, jeli, treba davati imena Allahovih poslanika. Nama je u Kur'anu se spominje 25, u nekim predajama, u hadisima spominju se imena drugih vjerovjesnika i sve što je potvrđeno, odnosno za sva imena koja su potvrđena da su imena vjerovjesnika poslanika, lijepo je davati svoj djeci. Ibrahim, Ismail, Ishak, Davud, Suleiman, Jusuf, sve su to lijepa imena i trebamo i davati svoj djeci. Nažalost, oni koji su svjesni svoje vjere i koji su potpuno predani Allahu, oni pazi i vode brigu o tome. Međutim, oni koji su zadivljeni, da kažem, ili začarani drugim običajima, tuđim običajima i kulturama, ne vode brigu. Čak što više njemu je sramota dati ime, još staromodno ime, gdje ćemo dati ime Jusuf. Gdje ćemo dati ime Ibrahim, to staromodne imena, onda se nadijevaju imena. Kažem, to je kod ljudi koji su malo svoju vjeru zapostavili i više se dive zapadu i zapadnim običajima i modelu života nego islamu. Kažem, imamo dosta Allahovih poslanika i njihova imena možemo nadijevati i česti ljudi, posebno generacija sahaba, generacije tabina ili kasnije generacije koji su bili poznati po svom znanju, čestitosti, skromnosti itd. Zašto davati ta imena? Jer treba davati radi bereketa, radi blagoslova, što to ime nosi određeni blagoslov. I to može ostaviti trag na novorođenče. Ako mu daš ime Abdullah, Abdurrahman, ako mu daš ime Jusuf, Suleiman, to može ostaviti traga. I dok je dijete malo djetinjstvo, a posebno kasnije kad odraste, pa sad zna zašto mu otac dao to ime.
i upozna se sa životom, biografijom tog velikana, poslanika ili pobožnjaka, to može svakako ostaviti traga na to dijete. I bit će mu sramota da nosi ime da se zove Jusuf, a ovaj propalca. Ili da nosi ime Muhammed ili Abdullah, a propalca. To bi trebalo tako biti, mada mnoga pravila ne važe za naše okolnosti. Davanje imena, sljedeći hadis, davanje novorođenčetu imena Ibrahim. Isto znači ime poslanika, ali salatu veselam, on je utemeljitelj tevhida, onaj koji je sagradio, odnosno on je obnovitelj tevhida i utemeljitelj Kabe. Ebu Musa radijallahu anhu je rekao, moja supruga rodila je sina pa sam ga donio poslaniku, ali salatu veselam, dao mu ime Ibrahim i uradio mu tahnik jednom kurmom. Vidimo da je poslanik salatu veselam imao stalnu praksu i običaj da radi tahnik. I to su donosili su djecu, maksuz, poslaniku salatu veselam rad bereketa, blagoslova. Da mu on da ime i da on uradi tahnik. To jest da on svojim plemenitim, časnim jeli, ustima da tu izmekša tu hurmu i da onda dadne djetetu radi blagoslova i bereketa. U ovom vremenu jeli, to mogu raditi roditelji ili ako misli da ima neko ko zaslužuje da to uradi djetetu, da odnesu dijete do te osobe. Davanje novorođenčetu imena El-Mundir. Sehl ibn Sa'd je rekao kada je rođen El-Mundir ibn Ebi Usaid radijallahu anhu odnesen je kod Allahov poslanika alejhi salatu vesselam, poslanik ga je stavio na svoje stegno, Ebu Usaid je sjedio, pa je poslaniku alejhi salatu vesselam na trenutak nešto drugo privuklo pažnju. Ebu Usaid je naredio da se dijete skloni od njega. Odnijeli su ga sa stegna Allahov poslanika alejhi salatu vesselam. Kada se poslanik alejhi salatu vesselam osvrnuo, upitao je gdje je dijete. Ebu Usaid je rekao, odnijeli smo ga Allahov poslanić. Pitao je kako se zove. Rekao je tako i tako Allahov poslanić. Rekao je neko ime koje je prenosac nije spomenuo. Rekao je ne, to jest nemojte ga tako zvati, ne dajte mu to ime. Daj mu ime El-Munzir. Tada ga je nazvao El-Munzirom. El-Munzir je onaj koji upozorava, opominjač. Ovaj hadis nam govori o značenju imena. Da je lijepo dati djetetu neko ime lijepog značenja, časnog značenja. A opominjač je li onaj koji opominje na zlo, ukazuje na dobro i odvraća od zla, to je svakako časno. Zamjena imena za ljepši. Ibn Omer radijallahu anhu prenosi da je Omer radijallahu anhu imao kćerku koja se zvala Asija, pa je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam nazvao Džemila. Asija znači griješnica, a Džemila ljepotica. Zato to je jedno pravilo, da moramo voditi brigu o značenju imena. Ljudi, nažalost, daju imena djeci čija značenja, ne samo da ne znaju, nego ne znaju da su pokuđena značenja. Ime Berra promijenio je u Džuvejrija. Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu je rekao, Džuvejrija se zvala Berra. Pa je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam promijenio ime i nazvao je Džuvejrija, jer je prezirao da kaže otišao kod Berre. Berra znači čestita, bogobojazna. Stoga nije volio taj izraz. Kaže, s druge strane, mi ne znamo što je u tuđim srcima. Onaj koji čini dobročinstvo. Kažu da to može uticati negativno na osobu. Ako mu date neko ime dobročinitelj, postavić. Ako mu date ime Sajim, postavić. Ili da mu date ime Kajim, onaj koji klanja. Može uticati negativno, zato što može izazvati oholost. Da čovjek onaj, ili ako da to može biti samo hvala, da se čovjek hvali sam svojim imenom. Poslanik alejhi selam imao je običaj da mijenja imena ljudima. To nije tada bilo procedure, ono, zahtjev, to matiča, ništa. Ti zoveš Meho, nisi mi Meho, sad si Abdullah. I gotovo, svi te zovu Abdullah. Znači to malo drugačije. Mi možemo nezvanično prenijeti ime ili zamijeniti ime. Ali tamo u papirologiji to ide malo teže. U svakom slučaju može se i nezvanično dati nekome ime, zove se nekako neprikladno, neprimjereno, ti mu kažeš nisi, ne zoveš se tako, ti sad Abdullah, ti sad Abdurrahman, tako da. On može nositi neko ime na papiru, ali da se ono ime po kojem je poznati, kojem ga ljudi znaju, da to je važeće ime, to je njegovo važeće ime, posebno to ime ako to on ime voli,
jako mu je najdraže to ime, treba ga zvati takvim imenom. Kaže, drugoj Berre, to je drugoj osobi koja se zvala Berra, je promijenio ime u Zeynep. Kaže, Muhammed ibn Amr ibn Ata je rekao, dao sam kćerki ime Berra, pa mi je Zeynep, Ebu Selemina kćerka rekla, Allahu poslanik alejselatu vesselam mi zabranio da se nadjeva to ime. Ja sam se zvala Berra, pa je Allahu poslanik alejselatu vesselam rekao, nemojte sami sebe hvaliti, jer to je razlog zabrane. Nemojte sami sebe hvaliti, jer Allah najbolje zna ko je od vas bogobojazan, to jest ko je čestit. Pitali su kako ćemo joj dati ime, rekao je daj to ime Zeynep. I ovo je razlog, zato sva ona imena koja u sebi sadrže neku samohvalu, da čovjek, u značenju da je čovjek čestit, pobožan, pokuđeno ih nadijevati. Nije zabranjeno, ali pokuđeno. I na kraju hadis o nazivanju grožđa keram, odnosno plemenitost. Ovaj autor je ovdje spomenuo grožđe koji se pravi vino, naravno. U hadisu se spominje el kerm ili kerem, što znači nešto plemenito, nešto časno. Kaže Ebu Hurajra radijallahu anhu prenosi da Allahov poslanik alejhissalatu vesselam rekao, neka nitko od vas ne rekne za grožđe da je kerem, kerem je čovjek musliman. Ne smijemo i nije lijepo davati nečemu što je grijeh časno ime. To je običaj. I to je šejtanski metod zavođenja. Oni koji zavode ljude i navode na zlo, haramima daju privlačne imena. Harama, prije svega alkohol. Postoje različita vrsta vina. Prije, dok sam ga desili sastavljao, mola sam otišao na internet da vidim imena vina, potražio. Svakakvi vrste, svakakvi imena. Svakakvi imena imate na, na engleskom jeziku, na francuskom, španskom, jer su to najpoznatija vina u svijetu. I na ovim našim jezicima ovdje i ljudi daju časna imena. Časna imena što je zabranjeno. Ne možemo dati haramu časno ime, plemenito ime, rajsko piće i ostalo, jel? Kako to nazive, hoće da privuku. Da privuku ljude, jer nekada i samo ime može da utječe na svijest čovjeka. Na svijest čovjeka. Kada hoćete nekoga da prevarite, da zavedete, dadnete privlačno ime tom čime hoćete da ga zavedete. Kao što je Iblis radio, to je metoda Iblisova koji danas dan koriste ljudi. Kada je navodio Adema na ono drvo, odnosno plod, nije rekao, hodi, uzmi ovaj plod, ukusan je. Jer je znao, Adem je znao da je haram, da mu je to zabranjeno. Ali šta je rekao, hoćeš li da te uputim na drvo neprolazne vlasti? Na drvo vječnost i neprolazne vlasti. Ala šeđerati l'huldi ve mulki la jebla, kaže, na drvo vječnosti i neprolazne vlasti. Privlačno. Češ nešto vječno, češ piće, rajsko piće, češ li zdrijepće u krv, češ li ovo ili ono. Sve sto imena koja ljudi daju da bi privukli. I to utječe posebno na ljude koji nemaju vjeru. Možda da je napisao na njoj rakija, zvuči grubo. Yeah. Ili da je samo napisao vino. Međutim, kad napiše, kad joj dadne lijepo ime, to još dodatno privlači i poziva negdje. Tako isto nije samo za vino. I za druge, ne možemo cuki dati ime neko plemenito i časno. Ima čovjek cuku i da mu neko ime koje ne zaslužuje. Ili vidio sam jednom logo na kućice za cuku, neko je napravio ofarbo je napisao u UN Ujedinjenih nacija. I dadne ime svom cuki, dadne mu ime, kaže, zove ga Buši. Dobro, u svakom slučaju, ovim smo hadisom završili. Imamo na kraju samo rezime o zabranjenim i pokuđenim imenima. To su neka pravila koje trebamo držati, odnosno koja trebamo znati da prilike znamo šta ne smijemo nadijevati ili šta je pokuđeno. A već smo kazali šta je smijemo i šta je lijepo. Nažalost, kod nas, to malo se osvrnuti prije što ovo spomenem, kod nas ljudi ne znaju običan svijet koji je da kažem, doživio jedan duševni poraz pred zapadom. Svoje ne zna i ne cijeni i onda sve što dođe sa zapada to prihvata. I onda nadijevaju muslimani, znači
porijeklom Usmane, gdje imaju svakakva imena, Mija, Tija, Teja, Lena, više ne znaš odakle su to izvukli. I onda kad vidiš ti misliš da je neko nemusliman, kad vidiš roditelji muslimani, oba roditelja muslimana, a ona se zove nikako. Što se tiče jeli, zabranjenih pokuđenih imena, pravila su prvo da ime, ona zabranjeno ime, znači ono koje znači robovanje nekom drugom mimo Allahu. Recimo da se nadi Abdur Rasul, rob Rasulov, to je zabranjeno. Ili Abdul Nebi, po većini sam slučajaka to je zabranjeno. Znači ime koje ukazuje da je na robovanje nekom drugom mimo Allahu, to je zabranjeno. Drugo pravilo je da je ono, da je to ime koje je samo Allahu svojstveno. Ne smije se dati ime koje je samo Allahu svojstveno. Kao svojstvo, jel? Kaže Ar-Rahman, ne smije nositi ime Ar-Rahman ili Rahman. To je greška. Samo je Allah Rahman ili Al-Alim. Alim, onaj koji sve zna. Samo Allah sve zna. Ili Melikul Mulu, kada se to kod nas ne nadijeva, vladar svih vladara. Treće, ime ne treba, ne smije biti pogrdno, ne smije imati pogrdno značenje. Kod Arapa vidimo da je poslanik alejhi salatu vesselam i u drugim hadisima spominje da zvao se recimo neko šihab, vatra, ili zvao se harb, rat, ratko se zvao. Poslanik alejhi salatu vesselam je to mijenjao, pošto su to pokuđena pogrdna imena. Tako da je posebno ako je mladićan. Četiri imena koja nemaju nikakva značenja. Imate takve imena. Ko što Kinez ne djevila, baci konzervu iz stepence i dane ime. Ne, kod nas isto. Kod nas, ovo sam spomenuo, Mija, Ena, Tena, Antena i ostalo. Sve su to imena koja nemaju nikakva značenja. I to treba izbjegavati. Ali to lijepo zvuči ljudima. Samo neki nešto lijepo zvuči. A nema nikakvo značenje. I petu, da u imenu nema samo hvali, to je ono što spominja. Da se neko nade ime sve pobožnije. Dženetlija. Znaju ovi što su na Facebooku pa nadijevaju svakakva imena. Koji imaju profile pa nadije sebi ime iskreni rob. Ko kaže, može hvaliti, ko kaže da si iskren. Otko znaš da si iskren. Ili pobožna ljepotica. I tako dalje, genetska ulija i ostalo. Dobro, to su znači pravila koja treba imati u vidu kada dajemo imena. Ovim bi završili, ako ima kakvih pitanja, daću vam par minuta nejasnoća. Pa. Na sljedećem predavanju isto ćemo govoriti o imenima. O imena koja su jeli pokuđena, zabranjena i tako dalje. Bujrum Suleiman Hadžina. Za ime Amin. Amir. Amin. Amin. To je, vjerovatno misli se na Emin. Emin, onaj koji je pouzdan, Emin. Ali u nas je malo ono, kao kad se u nas nade ime Amina i Emina, to isto. I ovo je Emin ili Amin. Amin. U stvari, pravilnije je izgovoriti Emin, onaj koji pouzdan, ko vjeri. Nije sporno, znači to ime ima lijepo značenje. Jel samo gledati imena od Melika? Po ispravnijem mišljenju, dozvoljeno, može se da. Mada neki smatruju da je to Meku, jeli, pokuđeno, mada se mogu gledati imena Melika. Samo nemojte Azrael da biti. Riječ mi niko bolje. Mada ima Azrael nije potvrđeno vjerodostojno u hadisima. Postoje neke slabe predaje da je meni smrti da se nam ima Azraela, nema vjerodostojno. Znači, ispravnije ga zvati melek smrti kao što se spominje u Koranu. Jer nigdje se u Koranu ne spominje kao Azrael. A uzvišen Allah ga često spominje, u stvari relativno često u Koranu kao melek ul meut ili melek smrti. Sad ima ovo pitanje, imena su uvijek zanimljiva i odmah ljudi pitaju, je li ovo dobro, je li ono dobro, nećemo o tom večeras, je li moje ime u redu, je li moje, uglavnom ako ima kakvi nejasnoća ove tematike,
možete pitati, ali ono, je li moje ime u redu, je li mog sina, mog komši, to ćemo našli imenik, damo i pregledati. Ako nema više pitanja, Subhanak Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.